U Trebinju je obilježeno 30 godina od osnivanja trećeg odreda specijalne brigade policije Republike Srpske, čijih je 12 pripadnika dalo život za Srpsku u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Ovi ljudi su stvorili našu domovinu zajedno sa pripadnicima Vojske Republike Srpske i pripadnicima MUP-a. Mi koristimo ovakve prilike i obilježavanje bilo koga jubileja da se sjetimo najhrabriji među nama onih ljudi koji su ugradili svoje živote u temelje Republike Srpske, da im upalimo svijeće i da ih ne zaboravimo. U okviru obilježavanja 30 godina od osnivanja ovog odreda, pored izložbe posvećene voždu Karađorđeviću, danas je održano takmičenje u streljaštvu u kojem je pobijedila ekipa žandarmerije policijske uprave Trebinje. Njima su podijeljeni medalje i pehari. Osjećanja su podijeljena, prisjetimo se naših poginulih kojim odamo danas i poštu, ali ujedno i vidimo nas koji smo preživjeli i skupimo svih krajeva Republike Srpske, Republike Srpske, obradujemo se jedni drugima. Zamjenik komandanta trećeg odreda Dragan Radanović istakao je da je ovaj odred odlikovan najvišim odlikovanjem jer je učestvovao na svim ratištima u Republici Srpskoj, te da ne postoji ni jedan zadatak koji nisu izvršili. Odred je dobio orden Nemanjića, a komandant je odlikovan ordenom Karađorđeve zvijezde drugog reda. Nekoliko pripadnika su nosioci ordena Miloša Obilića i Milana Tepića. Mi smo bili jedina profesionalna jedinica na teritoriji Hercegovine, ali nismo bili ograničeni na teritoriju Hercegovine, znači što se tiče dejstava. Dejstvovali smo znači u sadejstvu sa Vojskom Republike Srpske, sa raznim jedinicama iz Republike Srpske i normalno sa ostalim odredima specijalne brigade policije. U crkvi Svetog Kneza Lazara služen je parastos poginulim pripadnicima brigade, a potom ispred policijske uprave Trebinje položeno cvijeće na spomenik policajcima poginulim u odbrambeno-otadžbinskom ratu.